Bivši predsjednik SAD-a Donald Trump priznao je da je predsjednik Rusije Putin postigao odličan dogovor u vezi sa razmenom zatvorenika. I usput želeo bih da čestitam Putinu na postizanju još jednog odličnog dogovora, rekao je Trump. Istovremeno izrazio nezadovoljstvo okolnostima razmene zatvorenika, izjavio da u dogovoru postoji užasne greške sa strane sadašnje američke administracije. Ranije Trump kritikovao administraciju predsjednika Bajdena zbog sklapanja ovog dogovora i postavio pitanje o njegovom sadržaju i verovatnoći isplata u kešu Rusiji. FSB je u četvrtak saopštio da je Rusiji vraćeno 8 Rusa koji su bili zadržani ili zatvoreni u nekoliko NATO zemalja. Radi se između ostalih o Vadimu Sokolovu, osuđenom na doživotnu kaznu zatvora u Nemačkoj, kao i o zatvoreniku u SAD u Vladislavu Kljušinu. U Rusiju se također vratili Artem Jana Dulcev, Pavel Rupcov, Vadim Konašenok, Mihajl Mikušin i Roman Selzener. Vraćenim Rusima se pripisivala saradnja sa obaveštenim službama, ali njihova krivica nije dokazana. Svi Rusi su tokom sudskih saslušanja i izdržavanja kazni negirali krivicu. Na aerodromu ih je lično dočekao predsjednik Putin, izjavio da će oni koji imaju veze sa vojnom službom biti predloženi za državna odlikovanja. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.